Javno preduzeće Toplifikacija Požarevac obaveštava korisnike da će u subotu 26. septembra u periodu od 8 do 20 časova početi sa dopunom sekundarnih instalacija u skladu sa pripremama za grejnu sezonu. Korisnici se mole da provere svoje instalacije pre početka dopune sistema i ukoliko primete kvar, saniraju ga. Korisnici koji primete curenje svojih instalacija problem mogu da prijave na broj 0800 105 104.